Danas oko 12 časova nivo rijeke Sane na mjernom mjestu kod gradskog mosta dostigao je visinu od 420 cm, što predstavlja kritičnu tačku, rekao je Dušan Vranješ, šef odsjeka civilne zaštite u Prijedoru. Gradonačelnik je, ja sam se čuo sa njim, on je praktično proglasio prvi stepen zaštite od poplava. Na ovom vodostaju postepeno dolazi do izlijevanja voda rijeke Sane, pogotovo u zonu naselja Tukovi, a u toku noći smo imali veći problem sa bujičnim vodotocima, prije svega sa rijekom Miloševicom koja je izlila u naselju Topolik, gdje je bilo zaplavljeno 20 kuća, a također smo imali problem sa površinskim vodama u naselju Omarska, gdje je došlo do plavljenja također 20 stambenih objekata. Od pripadnika vatrogasne jedinice koji su noćas izašli na teren saznali smo da nije bilo potrebe za značajnim intervencijama. Mještani naselja Tomaš u Omarskoj, gdje voda ušla u prizemni dio kuća, sklonili su se na viši nivo i niko nije želio evakuaciju. Vranješ je rekao da se kretanje vodostaja rijeke Sane i dalje prati i da će se redovno kontaktirati sa nadležnim institucijama u Sanskom mostu, rekao je Vranješ i najavio i dalje blagi rast vodostaja. Mi ćemo, uvažavajući ovu sad situaciju, preduzeti mjere koje su predviđene planom zaštite na ovom nivou potrebnih aktivnosti, tako da ćemo obavezati sve subjekte da preduzmeju i da se ponašaju u skladu sa vlastitim planovima i sa planovima odbrane od poplava na području grada Prijedora. S obzirom da je došlo do slabljenja intenziteta i prestanka padavina u slivu rijeke Sane, te da su povoljne i meteorološke prognoze, moglo bi se očekivati da veće poplave, bar ovog puta, mimoiđu grad Prijedor.